Đuričić tokom protekle noći ošamario je svoju emotivnu partnerku Suzanu Perović, nakon čega je štakama udario i pljuvao svoju bivšu devojku Nadeždu Biljić. Nakon ovih njegovih poteza, Đuričić je diskvalifikovan iz reality programa Zadruga 2, a Nadežda Biljić je iz zadruge otišao u policiju gde je dala izjavu i ukazana je lekarska pomoć. TV Pink javno je oštro osudila bilo kakvu vrstu nasilja, bilo da je fizičko, psihičko ili verbalno. Također, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović oglasio se povodom napada Mikija Đuričića na Suzanu Perović i Nadeždu Biljić, poručujući da će Đuričić biti procesuiran u skladu sa zakonom. Tokom dana Miroslav Đuričić je priveden, a nakon saslušanja određen mu je pritvor od 30 dana. Inače, u reality programu Zadruga Suzana Perović je rekla drvetu mudrosti da oprašta Mikiju Šamar i da ga još uvek voli, dok je Nadežda Biljić tom prilikom izjavila da Đuričića smatra dušmaninom. Zamolila majku da zapali sveću za Mikija i poručila svim ženama da ne trpe nasilje. Nakon svih ovih dešavanja, svi su pokušali da dođu do Suzaninog muža, Vladimira Perovića, koji se javio nakon mnogobrojnih poziva. Vlada očigledno još uvijek nije spreman da priča o svemu što je zadesilo njegovu suprugu. On je samo poručio da je u pitanju pogrešan broj, iako je do sada na istom tom broju već komunicirao sa medijima, a onda je spustio slušalicu. Nema vlade, nema vlade, rekao je veoma zbunjenim tonom Vladimir Perović, nakon čega je završio razgovor.